Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednica vlade Ana Brnabić razgovarala je sa specijalnom predstavnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šeficom UNMIK-a Karolin Zijade o izveštaju generalnog sekretara UN o radu UNMIK-a koji će biti predstavljen na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 27. aprila. O situaciji na Kosovu i Metohiji, položaju Srba i nealbanskog stanovništva kao i o neophodnosti implementacije Briselskog sporazuma. Ana Brnabić je naglasila da je veoma zabrinuta za bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji, koji su konstantno izloženi provokacijama od strane Prištine. Brnabićeva je ukazala da se u kontinuitetu uništavaju srpska groblja i crkve, čime se šalje jasna poruka da Srbi nisu poželjni na Kosovu i Metohiji, saopštila je Kancelarija za saradnju s medijima vlade Srbije. Premijerka je, kada je reč o Briselskom sporazumu, podsjetila da taj dokument nije implementiran od strane Prištine čitavih 10 godina. Istakla je da je neophodna puna primjena Briselskog sporazuma i uspostavljanje zajednice srpskih opština, što će omogućiti Srbima da se osjećaju sigurnije. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Republike Srbije Tomislav Momirović boravit će u poseti Kini od danas do 12. aprila. Ministar je izjavio danas da je Srbija posvećena jačanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva sa Narodnom Republikom Kinom i daljem unapređenju ekonomskih i trgovinskih odnosa nakon sastanka sa zamenikom ministra spoljnih poslova Kine Deng Lijem. Današnja poseta Pekingu i trodnevna poseta Kini prva je poseta jedne srpske delegacije posle trogodišnje pauze izazvane koronavirusom, rekao je Momirović i dodao da je zamenika ministra spoljnih poslova Kine Deng Lija informisao o rezultatima koje kineske kompanije ostvaruju na našem tržištu, a pre svega kompanije Zijin i Hbis. Ove dve kineske kompanije promenile su srpsku ekonomiju i značajno doprinele ukupnom bruto domaćem proizvodu Srbije, naglasio je ministar Momirović. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je danas javni poziv za subvencije za uzgoj teladi, a kako je objavljeno na Instagram nalogu ovog ministarstva, prijave se podnose preko platforme e-agrar, odnosno portala e-podsticaji. Poziv će biti otvoren do 10. maja. Uputstvo za prijave se može naći na sajtu e-agrar.gov.rs, navode iz ministarstva. Još jednom podsjećaju poljoprivredne proizvođače da krajnji rok za prijavu u sistem elektronskog agrara ne postoji, te da prijavu i obnovu statusa gazdinstva mogu da urade sve do trenutka podnošenja zahteva za željenu subvenciju. Udruženje sportskih ribolovaca Linjak iz Nove Pazove u saradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom organizovalo je u nedelju 22. saborovanje ribolovaca koje se svake godine obeležava na praznik Cveti nedelju dana pred Uskrs. Manifestacija je otvorena u 12 časova ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava i trajala je do večernjeg bogosluženja u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi koja je počela u 18 časova. Na saboru je održano tradicionalno takmičenje u kuvanju riblje čorbe, gde je učestvovalo 17 ekipa, što se naše opštine, što iz drugih mesta, također je održano i takmičenje u pravljenju najboljeg posnog kolača, gde je bilo izloženo 11 vrsta ovakvih kolača. Ovoj manifestaciji prisustvovalo je i 5 udruženja žena. Prvo mesto u kuvanju riblje čorbe osvojila je ekipa iz Belegiša, dok je Milica Baskot, samostalni izlagač, napravila najbolji posni kolač. Manifestaciju su pesmom i igrom obogatili članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. Ovaj 22. ribolovački sabor održan je pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, mesne zajednice Nova Pazova, organizacije vojnih starešina Nova Pazova i Srpskom pravoslavnom crkvom. U subotu 8. aprila u Novopazovačkoj galeriji organizovana je vaskršnja izložba pod nazivom Ishodište. Tema izložbe usmerena je na kulturno, umetničko i istorijsko blago Kosova i Metohije. Izloženo je 48 radova,
slika, skulptura i vajarskih dela. Izložbu su otvorili Predrag Antonijević, protonamesnik, Deši hor pri crkvi Svete Trojice u Novoj Pazovi i Lora Meršak sa pesmom Gračanica Desanke Maksimović. Na svečanom otvaranju prikazan je i kratak dokumentarni film iz serijala Počudište pod nazivom Žumance, u kom su prikazani uskršnji običaji u Srbiji. Izložbi je prisustvovao veliki broj posetilaca. Ova izložba će biti otvorena narednih mjesec dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, od 13. do 16. aprila sprovešće akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju u cilju očuvanja bezbednosti saobraćaja na putevima tokom predstojećih vaskršnjih praznika, kada se na svim važnijim putnim pravcima u Srbiji očekuje pojačan intenzitet saobraćaja. Akcija će biti usmerena na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, prekoračenja brzine, nepropisnog preticanja, nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisnog prevoženja dece u vozilima. Za sredu 12. april planirano je ispiranje vodovodne mreže u delu Nove Pazove, ulica Miloša Obilića do Karađorđeve, blok 9 i sve manje okolne ulice. Ispiranje će trajati od 7 do 15 časova. Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija mole korisnike da u toku ispiranja ne koriste vodu, jer je moguće da će doći do zamućenja vode i da ne uključuju uređaje koji koriste vodu, na primjer mašine za sudove, mašine za veš i sl. Ukoliko dođe do zamućenja, savjetuju potrošače da nakon završenog ispiranja puste vodu sa svojih slavina da isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Za sve dodatne informacije možete pozvati na broj telefona 022 321 265. Odbojkašice Jedinstva odigrale su sjajnu utakmicu juče u Beogradu. Nakon teškog gubitka od Crvene zvezde u Staroj Pazovi, u prvoj polufinalnoj utakmici play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige uspele su da nadjačaju Beograđanke na njihovom terenu i obezbede igranje treće utakmice, takozvane majstorice. One su juče u gostima slavile sa 3-2 u setovima 25-17, 21-25, 18-25, 25-16 i 16-14 i definitivno pokazale da je prethodni poraz bio samo lekcija. Najefikasnija u pobedi svog tima bila je Tamara Miljević sa 22 osvojena poena. Treći susret Jedinstva i Crvene zvezde, borba za veliko finale Superlige Srbije, dogodit će se sutra upravo u hali Jedinstvo od 18 sati i 15 minuta. Utakmicu možete pratiti i uživo u direktnom prenosu na programu RTS2. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Mastersa u Monte Carlu, pošto je danas poražen od Australijanca Alekseja Popirina rezultatom 7-6, 6-3. Meč je trajao sat vremena i 50 minuta. Lajović je 68. teniser sveta, dok je Popirin 95. na ATP listi. Lajović je plasman u glavni žreb izborio kao lucky loser. U prvom setu igralo se gem za gem, a ovaj deo meča odlučen je u tiebreaku koji je pripao Popirinu rezultatom 7-1. Australijanac je poveo 4-1 u drugom setu, a onda je održavao prednost od 3 gema do kraja seta koji je Popirinu doneo pobedu. U subotu 8. aprila mlađi karatisti karate kluba Mladost iz Nove Pazove nastupili su na međunarodnom turniru Banja Luka Open, a u sastavu selekcije Karate Saveza Vojvodine. Zlatne medalje osvojili su juniori Anđela Rauković i Đorđe Grubić, kadet Viktor Kukić te pionirka Dunja Sekulić. Srebro je osvojila juniorka Marija Eraković, a bronzane medalje pioniri Sofija Četnik, Jovan Stanić, Nade Mihajlo Aničić i Nikola Tasić te kadet Vukašin Vukičević. U ekipnom nadmetanju ekipa pionirki u sastavu Sofija Četnik, Dunja Sekulić i Lena Miladinović osvojila je srebro.
U 21. kolu Srpske lige grupa Vojvodina, Omladinac je na svom stadionu u Novim Banovcima savladao Stanišić sa 4-1. Jedinstvo je u Staroj Pazovi izgubilo od Tise iz Adorijana sa 0-1 i zabeležilo peti uzastopni poraz u prolećnom delu sezone. Podunavac je na gostovanju u Rumi izgubio od 1. maja rezultatom 2-0. Omladinac je sedmi, Podunavac osmi, a Jedinstvo 10. na tabeli. U 21. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Radnički iz Nove Pazove je izvukao bod na gostovanju u Rumenki protiv Jedinstva 1-1, dok je Dunav igrao također nerešeno u Starim Banovcima sa Hajdukom iz Divoša sa rezultatom 1-1. Nakon osvajanja prvog boda u prolećnom delu prvenstva, Radnički je i dalje na 15. mestu, Dunav je 11. U 21. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 1-0, dok je Jadran poražen na gostovanju u Višnjićevu od Hajduka sa 1-0. Golubinčani su četvrti, dok je Sremac 13. na tabeli. Sutra promenljivo uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren na jugu i istoku Srbije, kao i na planinama, jak, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 7, a najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.